Wracamy do Wysoka Szczegółu. Wracamy do Wysoka Szczegółu. Ekipę, na której wspieram się zastanowiła. Koszarkarski klub Graczanica. Broń 6, kapitan ekipy Kamaric Elvis. Broń 4, Zagrebowicz Stanel. Broń 5, Imanowicz Jasmin. Broń 7, Elezowicz Jasenko. Broń 8, Hasic Stanel. Broń 9, Zahirowicz Fabio. Broń 10, Kahredzicz Hussein. Broń 11, Bożycz Muric. Broj 12, Lokalčić Muric. Broj 13, Ibričić Melvin. Broj 14, Hadžić Velić. Broj 15, Mujdanović Almir. Trener ekipe je Kamaric Ekrem, pomoćni trener je Dijek i Brani. Lekar je Broj Hrvatski, fizioterapeutica, spajnog i predstavnog kluba Karlo Sudije naše košarkaške predstave su Krivić, Zoran iz Zenice i Čaušić, Munir iz Vagla. Komesar naše utakmice je Duraković, Edin iz Tuzle. Poštovani gledalci, generalni fond za današnje utakmice je prezidenče Šipa za Nova Pilana iz Konjica. Organizaciju i današnje košarkaške predstave jedin djelku zlomu vjerovan i uvijek svi na Konjici i katolički sunom i kretar Konjici. Menadim Čakavuće je jedin dokuma i jedin Čakavuća crkva. A vada svojim programom ispunjavaju sve ljude zapisane na državne škole i njihov rad, a i sebe što se priznate od današnje vlasti i staraju. Polske kulture i civilizacije, živim evropskim jezicima, engleski od prvi ljudi, dali smo prioritet odgajati djecu za mir i pomirenje, demokratizaciju i život svih naroda i narodnosti koji čine mozaik domovine Bosne i Hercegovine. Poučeni iskustvom da podsjećanje bilo kojeg ljudskog osjećaja ne rješava nego uvećava teškoće, ove škole njeguju mladim ljudima ljubav prema narodima i kulturama koji ga pripadaju, ali i duboko poštovanje prema drugima, budući uzbiljna priloženost prema drugima. Thank you.
Thank you.
Thank you.
jedi. Ajde, kao pričate, ajde stojite. Stop!
korak. Čisti korak. Thank you.
Ovo si je pao, ovo si je pao.
Thank you.
sastavku Gračanica, po sastavku Gunic, po sastavku 32, prvo poluvrijeme. Organizaciju današnje košarkaške predstave jednim dijelom su sponzorirali i Eurocifra na Konji i Katolički školski centar Konji. Hey! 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 H
Thank you.
Ovdje izmjena se zbija, ne u redu, ne u redu. Ne u redu, ne u redu.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ne znam da je to
Poštovani posjetioci, u 12. sati u kinosali počne humanitarni koncert domaćih muzičara.